Od ranog jutra na području koje operativno pokriva policijska uprava Banja Luka i Gradiška, pretresi i hapšenja. Srđan Boškov, Mirko Salamić, Lea Dokmanović, Nail Kapo, Medina Kapo, Amer Isaković, Ljubiša Bajičić, Stefan Adamović, Dijana Babić, terete se za neovlaštenu proizvodnju i promet opojnih droga. Ono što možemo reći da je u dosadašnjim aktivnostima pronađena određena količina opojne droge i marihuana, speed, zatim tu je određena oprema koja se koristi prilikom za uživanje opojnih droga, mobilni telefoni i drugi predmeti koji potiču od izvršenja krivičnog djela. Nezvanično Dragan Jelača i Marinko Marijanović sumnjiče se da su navodili, podsticali, organizovali i predavali drugima štićenice javne ustanove Dječji dom Rada Vranješević radi pružanja seksualnih usluga. Prema nezvaničnim saznanjima RTRS-a, oni su tokom 2017. godine do početka 2019. iskoristili psihičku nezrelost i loše porodične prilike i podvodili štićenice doma. I ono što možemo reći, da ne ugrožavamo istragu, su dva lica, lica inicijala DJ i MM, sumnjiče da su u periodu od 2017. do 2019. godine počinili krivično djelo navođenje djeteta na prostituciju. Nailu Kapu, Medini Kapo, Ameru Isakoviću i Ljubiši Bajčiću na teret se stavlja i omogućavanje uživanja opojnih droga. RTRS nezvanično saznaje i da se uhapšeni sumnjiče da su u stanu na nepoznatoj banjalučkoj lokaciji organizovali konzumiranje droga gdje su učestvovala i maloljetna lica.